Danas, 1. mart, dan nezavisnosti domovine Bosne i Hercegovine, nalazimo se u Potočarima, mjestu gdje je počinjen genocid. Mjestu gdje je ubijeno na svirepi način 8372 osobe. Samo zato što su bili Bošnjaci, što su nosili islamsko ime i prezime. Danas širom manjeg bosansko-hercegovačkog entiteta, uglavnom Bošnjaci, obilježavaju jedan od najvažnijih datuma u skorijoj prošlosti domovine Bosne i Hercegovine, 1. mart, dan nezavisnosti. Kako je obilježeno ovdje u Potočarima, pogledajte u nastavku. Bosna i Hercegovina danas obilježava 29 godina od referenduma o nezavisnosti, kada je 2.073.568 Bosanaca i Hercegovaca izašlo na referendum i odgovorilo na pitanje koje je glasilo: jeste li za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana, naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba i Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive. Rezultat glasanja bio je da se 99% građana koji su izašli na referendum izjasnilo pozitivno o ovom pitanju i izglasalo nezavisnost domovine, a samo njih 6.073 od ukupnog broja izašlih bilo je protiv. Bosna i Hercegovina proglasila je nezavisnost 1. marta 1992. godine. Nažalost, samostalnost i slobodu naša zemlja je platila najvišom cijenom. Kao odgovor na referendum srpske paravojne formacije postavile su barikade u Sarajevu i drugim bosansko-hercegovačkim gradovima, što je bio uvod u najkrvaviju agresiju na jednu evropsku zemlju od Drugog svjetskog rata. Nezavisnost je u godinama koje su slijedile nakon referenduma plaćena hiljadama života njenih građana, od kojih su i 8372 žrtve genocida u Srebrenici, a ovaj broj nije konačan. Pozivam predsjedavajućeg Upravnog odbora Memorialnog centra, Šefketa Hafizovića, da nam se obrati. Poštovane majke Srebrenice, preživjele žrtve genocida, predstavnici institucija vlasti, islamske zajednice, dragi prijatelji, danas smo se okupili da obilježimo jedan od najznačajnijih dana u inače bogatoj istoriji Bosne i Hercegovine. 1. mart, dan nezavisnosti. Naša zemlja je kroz vijekove uvijek bila prepoznatljiva po svojoj borbi za očuvanje cjelovitosti suvereniteta i teritorijalnog integriteta. Referendumsko pitanje prije 28 godina glasilo je: jeste li za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana, naroda, muslimana, Srba, Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive? Neka nam nije teško ponavljati ovo pitanje, jer ona podsjeća na to kako su zemlju naši građani željeli i žele. Za one koji su narušenima Jugoslavije željeli praviti veliku nacionalnu državu, referendum je nažalost značio i početak agresije na našu zemlju, međunarodno priznatu članicu Ujedinjenih naroda. Bosna i Hercegovina i njeni patrioti u takvoj situaciji nije imala izbora nego braniti svoju nezavisnost i teritorijalni integritet bezrezervno i po svakom cilju. Cijelu te i takve borbe i u ovom njenom dijelu, nažalost, skupo smo platili genocidom nad našim najmilijima, i to, nažalost, u zoni pod zaštitom UN-a, koji su i sami priznali vlastitu odgovornost, a na obaveze koje bi trebalo preuzeti čekamo već 25 godina. Prirodna i neraskidiva veza između ovih bijelih nišana i preživjelih žrtava genocida, kao i nezavisnost Bosne i Hercegovine, ne smije nikad zavisiti od onih koji su počinili genocid, niti oni koji takvu politiku slijede. Na tim pitanjima ne bi smjelo biti podjela, ni ideološki, ni stranički, posebno ne ovdje gdje je počinjen genocid,
kao ni pristati na podjelu Bošnjaka na one koji su dobri i one koji su loši. Naravno, pri tome misleći na dobre Bošnjake koji su u službi negativnog genocida. Na to niko nema pravo, ma ko to bio. Tu je i poruka između ostalog inicijative i moja adresa Srebrenica. Glas žrtava genocida konačno se mora uvažiti u skladu sa presudama međunarodnih sudova u Hagu. U suprotnom, ostaće mrtvo slovo na papiru. Zar nije normalno i u skladu sa međunarodnim pravom da presude za genocid i prostor gdje je počinjen budu u korelaciji, u suprotnom, kakav je smisao? Mi sada imamo potpuno obrnutu ulogu. Umjesto satisfakcije žrtvi, žrtve su i dalje totalno obespravljene i svakodnevno se ponižavaju. Svakog 11. jula, sad civiliziran i demokratski svijet, premijer, predsjednici i drugi predstavnici svjetske organizacije dolaze u potočare. Posljednje 4 godine, nažalost njihov nominalni domaćin u smislu upravi ovim prostorom i gradom je čovjek koji negira genocid i sredbenike te politike. Da li je to normalno i u skladu sa međunarodnim pravom? Naravno da nije. To je isto kada bi na Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta njemački nacisti dočekivali žrtve holokausta i oni koji dolazi da se pomole istinu. Zato smo zbog odvijanja ambasadora Kvinti da razgovaraju sa 10 predsjednika bosansko-hercegovačkih stranaka, između ostalih iz vrha parlamenta i člana predsjedništva, ne samo ljudi, već smo razočarani. Kada se razgovara sa onima koji na dnevnoj osnovi omalovažavaju državu, negiraju genocid, prijete disoluciju, glorificiraju ratne zločince, pravdaju se da to rade iz poštovanja prema državi. Kada se pozovu na razgovor sa pomenutim predsjednicima i tu na temi Srebrenice, tada je bojkot valjda razuman potez. Valjda iz nepoštovanja prema državi. Dok žrtve genocida strpljivo čekaju, borba za Bosnu i Hercegovinu, a posebno Srebrenicu u skladu sa referendumskim pitanjem i dalje će trajati, nastavlja se i neće prestati sve dok pravda i pravičnost u potpunosti ne zaživi i ne bude imala svoju posljednju riječ. Koliko god to trajalo, preživjale žrtve genocida i svi koji vole ovu zemlju ne smiju i neće se umrti. Još jednom sretan primat dan nezavisnosti. Sada pozivam delegacije da pristupimo polaganju svijeće po prethodno utvrđenom redoslijedu. Memorijalni centar Srebrenica. Udruženje građana žene Srebrenice, Udruženje Srebreničke majke i pokret majke enklava Srebrenica i Žepa. Zamjenik ministra za ljudska prava i izbjeglice Dževad Mahmutović. Majić, predsjednik Skupštine opštine.
Ispred inicijative Moja adresa Srebrenica, Alija Tabaković, Handija Fejzić, Čamin Duraković, Zulfatu Salihović. Predsjednik entiteta Republike Srpske, Ramiz Salkić. Naši najmlađi sugrađani, djeca iz Podlačara. Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine. Humanitarna organizacija Dobro.ba. Djeca korisnici humanitarne organizacije MFS Emaus Srebrenica. Čestitamo vam Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine i još jednom zahvaljujemo svima vama koji ste odvojili svoje vrijeme i prisustvovali današnjoj ceremoniji obilježavanja Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Današnjem obilježavanju Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine ovdje u Potočarima prisustvovali su predstavnici političkog, vjerskog, kulturnog i svi ostali sfera društvenog života, uglavnom manjih bosansko-hercegovačkog entiteta, ali i države Bosne i Hercegovine. Među prisutnima bio je i potpredsjednik manjeg bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska, gospodin Ramiz Salkić. Evo šta je rekao za televiziju Podrinje. Pa evo, mi smo ovdje danas u Potočarima, svjedočimo da je Bosna i Hercegovina tu, da je Dan nezavisnosti tu, da opstrukcije od strane vlasti u ovom entitetu nama ne znači ništa, ne predstavljaju ništa. Bosna i Hercegovina je danas obilježava Dan nezavisnosti. Mi smo danas ovdje u Potočarima i u Bratuncu, na Veljacima, da obilježimo ovaj dan i da se sjetimo svi šehida i da pošaljemo poruku da njihova žrtva nije uzaludna i da žrtva svih onih koji se borili za Bosnu i Hercegovinu nije uzaludna, da ćemo mi nastaviti da istrajamo, nastaviti da se borimo za zemlju jednakih prava i jednakih mogućnosti. Očekujemo i pozivamo da vlast u ovom entitetu prestane vršiti sistemsku diskriminaciju Bošnjaka. Očekujemo da prestanu progoniti Bosnu i Hercegovinu iz ovog entiteta i svojih života, jer je to nemoguće. Svi oni bosanski Srbi kada pređu Drinu su samo Bosanci, ništa drugo za sve ljude koji žive u Srbiji. Dakle, moj poziv da i oni svi zajedno počnemo slaviti i obilježavati Dan nezavisnosti, da svi zajedno gradimo našu domovinu Bosnu i Hercegovinu kao zajedničku kuću, da nam svima zajedno u njoj bude bolje.
Danas ovdje bili su i predstavnici inicijative Moja adresa Srebrenica. U nastavku pogledajte šta su oni izjavili. Ovo je mjesto na koje mi svake godine evo, tradicionalno obilježavamo kako dan državnosti, tako dan nezavisnosti i sve ono što se tiče države Bosne i Hercegovine. Poruka je jasna, mi smo na mjestu koji je možda jedini komand države na ovom prostoru sa kojeg se uglavnom odašilju destruktivne politike po državu koja se negira, evo i na današnji dan, ali mi smo na mjestu gdje je dakle, većina naših ljudi platila cijenu upravo takve države kako su na referendumu glasali, dakle svi građani države Bosne i Hercegovine u većini. Tako da je ovo možda i mjesto odakle smo najpozvaniji da svim građanima Bosne i Hercegovine u zemlji i inostranstvu čestitamo dan nezavisnosti naše jedine domovine Bosne i Hercegovine i evo u nadi da ćemo je svi jednog dana voljeti i doživljavati kao svojom domovinu. Da, mi smo ponosni na to da obilježavamo godišnjicu nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Nažalost, obilježavamo je tamo gdje smo najviše cijenu nezavisnosti platili, a to je Memorijalni centar za žrtve genocida, ali isto tako smo presretni da imamo svoju državu, da imamo šta da slavimo i da našim budućim pokoljenima i generacijama imamo šta ostaviti, a to je naša domovina Bosna i Hercegovina. I evo prilika da čestitam dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, prije svega mojim Srebreničanima ovdje, u širom svijeta, u dijaspori, dakle posebno onima koji se trude za svoju Srebrenicu i za svoju domovinu i svim građanima Bosne i Hercegovine, budimo ponosni svi na našu domovinu. I naše majke danas su bile ovdje, težak je ovo dan za njih. Vraća sjećanja na taj 1. mart 1992. godine, a posebno period koji je uslijedio nakon toga. Pitali smo ih kako se danas osjećaju i imaju li poruku sa ovoga mjesta. Pa, s ovog mjesta gdje se danas nalazimo, obzirom da je ovo mjesto gdje je počinjen genocid, gdje nam leži preko 6000 žrtava genocida koji nisu imali priliku da slave ovaj dan, a dali su, nažalost, svoje živote upravo zbog tog dana današnjeg i sve komplikacije i rat je nažalost počeo vezano za nezavisnost, tako da sve ove žrtve danas koje leže mi preživjeli, ostali smo da se borimo za bolje sutra budućih generacija i jedan od razloga moje borbe sve ove godine i danas sam sretna što nas ima malo u većem broju danas ovdje da obilježimo taj dan u znak sjećanja na sve poginule vezano za ovaj datum i za bolje sutra budućih generacija. Mislim da je ovo mjesto rijetko danas koje se obilježava, možda jedino u ovom entitetu. Ja neću nikad reći ovo je manji entitet Bosne i Hercegovine gdje nas hvala Bogu ima i moramo s ovog mjesta slati poruke budućim generacijama da ne zaboravi žrtve od 92. do 95. a vezano je nažalost za današnji datum. Došli smo da obiđemo ovdje naše šehide, naše braće muslimane, naše familiju, rodbinu, ostale da im proučimo fatihe, poklonimo i to je to. Što za vas predstavlja ovaj dan, 1. mart za vas? Pa predstavlja, ne znam kako da kažem. Kako je važan? Najvažniji dan ovo, za naše šehide i naše braću muslimana i familiju naš ostalo. Sjećaš li se 1. marta 1992. Ma malo se sjećam, malo ne sjećam, bilo užasno. Užasno je bilo, eto to je to. 1. marta, ja, 92. To je bilo užasno, to je strahoba, bilo pucnjavać, to je to. Nemam šta drugo, ne znam šta ću drugo da vam pričam. U nadi da će našoj državi u svakom pogledu krenuti na bolje. U nadi da ćemo svi onako srčano voljeti državu Bosnu i Hercegovinu. U nadi da će naša djeca, naši potomci imati bolji život. Mi vas iz Potočara selamimo i pozdravljamo. Koristimo priliku da svima vama, dragi gledaoci, gdje god bili i svi vi koji nosite državu Bosnu i Hercegovinu u vašim grudima, u vašim srcima, čestitamo Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Iz Potočara javio se Elmedin Bošnjak.